kako bi se riješile ovakve stvari. Nepovoljan položaj Kotlina, magla, toga će uvijek biti u Sarajevu, ali zagađenje je ipak, čini mi se, stvar koja je nastala ljudskom voljom, da tako se izrazi. Pa sigurno, sa pozicije Skupštine kantona Sarajevo, evo kada je u pitanju naša ova Sarajevska Kotlina, kao što ste rekli, magle će uvijek biti, je li to jednostavno nešto prirodno, uvijek ih je i bilo, ali ovako zagađenje zaista je, mogu reći, neviđeno, Sarajevo ga ne pamti, evo ja za gotovo 30 godina se ne mogu sjetiti da je na ovakav način bio zrak zagađen, da evo osoba koja je zdrava, koja krene na posao, krene na fakultet, u školu, da osjeti zaista i grebanje u grlu i suzne oči i sve te simptome koje uzrokuje taj negativ, loš vazduh. Da ne govorimo o onim hroničnim bolesnicima koji zaista ovo postavlja rizik za život, sam izlazak napolje. Moram reći da evo, najprije mora postojati konsenzus i pozicije opozicije. Čini mi se moj utisak u nekom neformalnom razgovoru sa kolegama da zaista postoji taj jedan konsenzus, da se ukoliko je potrebno izmijeni određena zakonska regulativa, to će reći struka kako i na koji način, te da Skupština u narednom periodu možda što hitnije usvoji neki niz odluka i da saglasnost možda vlada da krene implementirati određene projekte koje je zamislila. Ja moram reći da evo i kroz onaj program skupštinske većine koji smo raspravljali na Skupštini nedavno, te i kroz ovaj budžet ne vidim opredjeljenost ove vlade, trojke, da se zabavi, da ozbiljno pristupi zapravo rješavanju ovog današnjeg problema, ovog problema koji je i tekako vidljiv protekla tri dana. To je s jedne strane, a sa druge strane moram istaći da je ipak trojka dobila izbore, ako tako mogu reći, upravo na zagađenom zraku i protekle tri godine, odnosno četiri, su puno obećavali, a ništa nisu isporučili građanima kantona Sarajeva. Spomenuli ste budžet, ajmo više o budžetu. To nam je bio nekako fokus današnjeg razgovora. U parlamentarnoj proceduri 29. ćete odlučivati kao zastupnica o njemu. Jeste li zadovoljni sa onim što vidite? Prijedlog budžeta očekivano nešto veći od, u stvari dosta veći od nacrta i veći nego prošle godine. Kada saberemo inflaciju, to je otprilike čini mi se isto korisnih sredstava. Jeste li zadovoljni sa budžetom kantona Sarajevo za 24. Moram reći da nisam. Najprije iz razloga što je i ovaj budžet kao i budžet za ovu godinu za 23. vrlo netransparentan. Nije programski, nije ni socijalni, nije ni razvojni, ni kapitalni, nego jednostavno jedan netransparentan budžet sa mnogo, ja kažem, sakrivenog novca. Činjenica jeste da je od nacrta do prijedloga ova nova vlada pronašla, odnosno uvećala prijedlog budžeta za nepunih 300 miliona konvertibilnih maraka, što je značajna suma, ali očigledno razlog zašto se uvećano prvenstveno za toliko jesu loše projekcije jeli Ministarstva financija i svih ovih ljudi koji su učestvovali u izradi nacrta budžeta. Tako bar stoji u tom nekom obrazloženju, u tim objavnim materijalima koje čine i sam budžet, odnosno prijedlog budžeta za narednu godinu. Lično i kao Klub Demokratske fronte ćemo uputiti amandman, imamo niz zamjerki. Dosta je zamjerki, tiče se upravo neravnomjerne raspodjele novca. Prvenstveno imajući u vidu sve ono što su javne ustanove i kantonalne ustanove izrazile kao potrebe u toku javne rasprave. Svi ti prilozi su dostupni javno, može se vidjeti i mogu reći da su dijeli na neki način su djelimično prihvaćeni od strane, evo konkretno i televizije Sarajevo, pa da počnemo i dalje sa nekim zdravstvenim ustanovama, komunalnim ustanovama i sl. Međutim, interesantno je da one prijedloge koje su i primjedbe na nacrt budžeta koje su uputile općine, a konkretno se radi o općinama Hadžić, Novi Grad, Sarajevo i Vogoša, da niti jedan, da je vlada u suštini de facto sve odbila. I postavlja se pitanje za koga mi u suštini pravimo ovaj budžet kada smo svjesni da opštine ne mogu same funkcionisati, da mora postojati ta saradnja unutar između različitih nivoa vlasti, pa tako prvenstveno kantona Sarajevo i vlade kantona Sarajevo i naših kantonalnih opština. Sljedeći gost mi je upravo načelnik općine Centar, pa ću upravo postaviti to pitanje da vidim kako je tamo situacija. Amandmane ste spomenuli koje ćete uložiti. Ajde da i taksativno, pošto mislim neću imati vremena da sve obrazložimo, ali da kažem otprilike šta ukazujete, šta se treba zapravo izdvojiti novac za to, a u ovom momentu nije planirano. Pa mi ćemo sigurno sugerisati kroz budžet da se pojedine stavke, recimo studentskih parlamenta, da se nađe kao posebna budžetska stavka, dobije svoju alineju unutar budžeta. To je propisano Zakonom o visokom obrazovanju koji je usvojen u mandatu ministrice Nikolić, čini mi se.
2022. godine. To je znači pred sam kraj tog mandata. Također bit će dosta amandmana koji se tiče položaja radnika i institucija i kulture i sporta, primarno kulture. Također bit će amandmani koji se tiču edukacije i zapošljavanja kadrova, prvenstveno u oblast socijale i zdravstva. Koliko sam vidjela, a evo, da ću se još vremena, rok je do petka, nisu planirana sredstva za edukaciju postojećeg kadra, za uposlenika, ljekara, čak i specijalizanata. To su one edukacije koje su njima potrebne da bi mogli i odgovoriti, ali isto tako i unaprijediti evo, konkretno svoj rad i svoje usluge u javnim zdravstvenim ustanovama u kantonu Sarajevo. Pa evo, ne znam, moram istaći da sam primijetila jedno znatno uvećanje kada su u pitanju tekući transferi različitim neprofitnim organizacijama po gotovo svim resorima. Taj se novac uglavnom troši putem javnih poziva i vrlo je, mi iz ove perspektive sad ne možemo unaprijed znati koji će to biti programi realizovani, tako da ćemo insistirati na njihovoj transparentnosti, to sigurno. I uvećani su, recimo, konkretno za Institut za razvoj preduniverzitetskog obrazovanja putni troškovi u iznosu od 1 000 000 konvertibilnih maraka. Mislim da je ta suma suluda, ovako to moram reći, jer šta će jednom institutu koji broji možda nekih 20 zaposlenih osoba, ta izvor novca za konkretno putne troškove, kada taj institut treba da radi nešto potpuno drugo, a to je prvenstveno ta kurikularna reforma, reforma obrazovnog sistema i da bude istovremeno podrška i nastavnicima, i roditeljima, i učenicima, i ministarstvu i da objedini tu jednu sinergiju unutar obrazovanja. Potpuni je nonsens iz moje perspektive generalno putne troškovi u ovakvoj jednoj ekonomskoj situaciji u kojoj se nalazi i kanton Sarajevo, Bosna i Hercegovina, trošiti na putne troškove, imajući u vidu posebno, osim ako ti putni troškovi nisu u namjeni promocije kantona Sarajevo, naših proizvoda, naših brendova, odnosno generalno svega onoga što dolazi iz kantona Sarajevo. Insistirat ćemo isto tako i na boljim programskim rješenjima kada je u pitanju trošenje novca iz resora Ministarstva privrede. Čini se da postoje neki dobri programi koji su bili efikasni prethodnih godina, ali evo sad toga nekako bit će, u najavi da će biti. Međutim, opet ne znamo o kojim se to programa, poticajima, startupima radi. I moram istaći ono o čemu sam možda protekli period najviše govorila, to je ovo stambeno zbrinjavanje mladih u kantonu Sarajevo. Ja moram reći da ovaj program koji je sada već u fazi završetka, jer imamo preliminarnu rang listu, vrlo loše postavljen. Da će očigledno, s obzirom da nemamo zvaničnih odgovora iz vlade kako i na koji način će podijeliti te 5,5 miliona maraka i koji će u suštini dobiti mladi ljudi u kantonu Sarajevo, moram reći da je jednostavno taj program treba doživjeti jednu reformu, odnosno transformaciju, i da je za implementaciju, realizaciju tog programa za iduću godinu planirana samo 500 000 maraka, što je poražavajuće. Ja sam očekivala da će se ministar novi odvažiti i odmah u startu staviti bar 7 ili 10 000 000 da se zaista može odmah početi sa realizacijom, ne da čeka foto finish kao što je bilo sad u maltene oktobar, novembar mjesec. Ali evo, to su neke od stavki i također... Sve to što ste pobrojali, jeste li razgovarali možda sa kolegama iz pozicije? Vjerujem da imate kontakte, da imate i da se možda bolje razumijete kada nisu kamere upaljene dok traje skupština. Očekujete li makar dio ovih amandmana da prođe, odnosno da ga skupština usvoji? Po onome što čujem, neki su društveno korisni, neki nemaju veze sa politikom, ali evo, očekujete li da skupštinska većina prihvati sve ovo što smo nabrojali sad? Pa ja se iskreno nadam da će skupštinska većina imati sluha za amandmane koje će doći iz reda i Demokratske fronte i generalno zastupnika klubova koji dolaze iz opozicije. To treba da bude jedan princip našeg današnjeg rada, jer isto tako naročito kluba Demokratske fronte, jer mi nastojimo sve stvari koje su dobre, koje su dobre za građana, dolaze iz glasi da podržimo bez obzira što je li predlagač ili neki izvještaj iz perioda ili to kako oni kažu iz njihovog mandata. Nadam se da će imati sluha, da će zaista pročitati naše, shvatiti naše amandmane zašto. Ne očekujem sigurno da će podržati i sve. Ali evo, ti amandmani, bez obzira usvojili se ili ne, s obzirom da je petak je rok za njihovu dostavu, mi ćemo sigurno u narednoj godini tražiti kroz naše zastupnička pitanja, inicijative, njihovu realizaciju, možda i poneku implementaciju. Vidjet ćemo koliko će u suštini prvenstveno vlada kantona Sarajevo
imati sluha za iste. Posljednje pitanje nije će biti vezano za skupštinu. Imamo još malo vremena, pa nećemo se ni previše fokusirati na to. Govorit ćemo o tome više kada bude zakazana sjednica Doma naroda, pošto dolazite iz tog parlamenta, iz Doma naroda Federacije. Delegatkinja ste, nije sazvana još uvijek sjednica tog doma, ali predstavnički dom jeste najavljen uskoro. Do kraja godine očekujete li efektivan rad parlamentarnog federalnog doma? Pa evo, od samog konstituisanja oba doma parlamenta, prvenstveno mogu reći od formiranja ili nametanja vlade federacije, parlament federacije, oba doma nisu tu dva efikasna doma sigurno. Možda zastupnički dom je možda malo nekvalitetniji ili odnosno neefikasniji po svom radu, jer evo mi tek sutra je zakazana, čini mi se, sjednica, odnosno nastavak sjednice zastupničkog doma parlamenta federacije iz mjeseca jula. Tako da to je najbolji pokazatelj kako i na koji način se radi. Dom naroda nekako nastoji kroz svoje djelovanje da prati zastupnički dom kada su u pitanju pojedine tačke dnevnog reda. Mi vjerovatno zbog toga, s obzirom da nije zakazana redovna sjednica zastupničkog, nego je ovo u pitanju nastavak, još uvijek ne znamo kada će biti Dom naroda. Ostaje poslovnička mogućnost da se sazove vanredna sjednica u toku naredne sjednice, ali evo opet, s obzirom da nisam ni član rukovodstva, odnosno ne činim kolegi Doma naroda, tako ne mogu precizirati da li će uopšte biti još jedna sjednica redovna ili vanredna sjednica Doma naroda u toku ove godine ili ćemo morati čekati januar da i nastavimo ovu sjednicu iz Skupštine kantona Sarajevo i da možda, nadam se, imamo efikasnije zakonodavne nivoje vlasti, a samim tim izvršne na svim nivoima odlučivanja u BiH naredne godine.